ono što stiže sada kao neke poslednje vesti, oglasio se Benjamin Netanjahu, izraelski premijer, rekao je presreli smo, blokirali smo, zajedno ćemo pobediti. Da. Nese još jedan rat. Možda je to najtačnije. Desio se sajber napad takođe. Pa da, tako da... Da je američki predsjednik Joe Biden rekao izraelskom premijeru da Sjedinjene Države neće pomoći bilo kakvom izraelskom protivnapadu na Iran. To prenosi, dakle, CNN pozivajući se na visoke zvaničnike Amerike i Rusije. Da li mnogi stvari i od toga zavise? U trenutku kada se ovo dešava u Gazi, pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija naći će se rezolucija o Srebrenici. Da. Evo da, već počela ponovo da nas deli, tako da kažem. Imali ste, predsjednik Srbije rekao da će, ukoliko se to desi, da će Srbija boriti svim silama. Ajde sad taj deo pa ćemo se vratiti na ovo. Da će se Srbija boriti za svaki glas u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. S druge strane, i kaže da će pozvati građane Srbe da toga dana, ukoliko se to desi, ukoliko ta rezolucija bude doneta, da istaknu Srbsku trobojku. S druge strane, mi smo ovde evo juče citirali baš to, a Ida Ćorović kaže za danas, svako ko tog dana istakne srpsku zastavu, on priznaje da je za genocid i da je genocidan. Pa ja mislim da postoji... Teško ranjen, jedva je preživao, upucan, kosovska policija ga je upucala, juče ga je ista ta policija uhapsila. On je umeđu vremenu dobio i orden od predsjednika Srbije za nasretenje. Da, ono što jeste interesantno, to je da je juče direktor kancelarije za Kosovo i Metohije rekao da jeste, kosovska policija ga je uhapsila, ali Beograd odgovorno smatra Sjedinjene Američke Države i Evropsku uniju. Pa to je potpuno... Evo i mi smo juče ovde razgovarali, bili su i gospodin Lutovac i Marina Raguš iz Srpske napredne stranke, Lutovac iz Demokratske stranke. I jedna od tih tema jeste i taj genocid u Srebrenici. To je nešto, to je još jedna linija razvajanja na našoj političkoj... Jeste, tamo se dogodio genocid. Gospodin Lutovac juče se ovde pozivao na tu deklaraciju iz 2010. godine, dok je njegova stranka bila na vlasti. To je deklaracija koja je usvojena u Skupštini Srbije 2010. sa 127 glasova za i 21 glasom protiv. Deklaracija se poziva na presudu Međunarodnog suda pravde kojem je utvrđeno da je u Srebrenici jula 1995. izvršen genocid. I u tekstu se osuđuje zločin na način utvrđen presudom pomenutog suda. Ne pominje se termin genocid, ali se poziva na tu presudu u kojoj se pominje taj genocid. Da li je za vas to bitno kada gledate, recimo, za koga ćete da glasate? Pominje to da se ne targetira Srbija i srpski narod kao počinilac genocida, ali s druge strane ne kaže se ni pojedinačno, ne navodi se niko pojedinačno. Da li verujete u takve interpretacije? Pa dobro, to niko ne kaže da su Srbreć, Nataša Micić, Nenad Milić, Nenad Čanak, Goran Čabradi, Olena Papuga, Marinika Tepić i Nada Lazić. Ona je tada govorila, recimo, Marinika Tepić, da mi treba da se suočimo sa tim da je taj genocid počinjen u naše ime. Globalne sukobe predsjednik je govorio nedavno i očigledno bio u pravu kada je govorio o tome sa čim će se svet suočiti u narednim mesecima. I evo sada analitičari širom sveta kažu da ovaj sukob Izraela i Irana bi mogao da preraste u globalni rat i da bi bio katastrofalan za čovečanstvo u celini. To će se uključiti, nije to sporno. I to zaista jeste nešto što veoma zabrinjava. Francuska preti da će...